sam Luka Ristić i danas ću vam pokazati jednu od mojih partija. Ova partija je odigrana na intermajstorskom turniru u Paraćinu. Pa, hajmo da počnemo. Ja sam bio Beli, igrao sam protiv Pobora Mila. Otvorio sam partiju sa potezom e4, on je nastavio sa potezom c5. Ovdje vidimo sicilijansku odbranu. Skakač f3, skakač c6, d4, cd4, skakač d4, skakač f6. Odgovorio sam glavnim potezom skakač c3 da branim ovog pešaka na e4, pošto ga je crni prethodnim potezom skakač f6 napao. Usledilo je d6. I ova varijanta se da zove Richter-Rauser varijanta. I ovdje je glavni potez, potez lovac g5 i e6 bi se igralo dama d2 i tako dalje. Međutim, ja sam se ovdje odabrao za drugi nastavak, a to je potez f3. Poenta ovog poteza f3 je da učvrsti ovog pešaka na e4 i hoću da rokira na veliku stranu. Dakle, lovac c3, dama d2 i velika rokada. To je ideja belog. Usledilo je e6, lovac c3, lovac c7. Razvojni potezi sada. Dama d2 i crni odigra a6. Ne bi li sprečio upade da li konja ili lovca na b5. Usledila je velika rokada. Dama c7. Poenta ovog poteza dama c7 je da li u nekom trenutku da odigra skakač e5, pa skakač c4. Da li da igra b5 da bi ovaj konj na c6 bio branjen, pošto, na primjer, evo sad kad pojede, dama c6, a u ovom trenutku b5 nije bilo moguće jer pik pojeo skakač c6. Dama c7 i kralj b1 je usledilo. Kralj b1 je logičan potez i normalan. Poenta ovog kralj b1 je zato što će bili uvek da se namesti na neki šah ili tako nešto na polju c1. Ovdje je mnogo sigurniji kralj. Sledilo je skakač d7. Ovo je dobar potez. Ovdje on pokazuje da razume ovu poziciju. Poenta ovog poteza je da, na primjer, u ovoj poziciji ja sam pretio sljedeće g4, g5, g6 možda i h4, h5. Da podržava, naravno, tog pešaka. Ali on je to odbranio samo sa potezom skakač d7. Zato što ako sad, na primjer, odigram g4 što je usledilo, on igra sada b5. I sada g5 više nije sa tempom. Ja sam se ovdje odlučio za potez a3. Isto moguć potez je h4. I usledilo bi možda lovac b7, možda skakač c5, niko ne zna. Ali ovdje sam se odlučio za potez a3 iz čistog razloga da na b4 potez ja prosto pojedem skakač c6 i na dama c6 a b4 i uzmem čistog pešaka. Može i da odigra ovdje bc3, ali mu to ne pomaže. Izvinjam se, ali mu to ne pomaže. Zato što igram dama c3 i na potez kao lovac b7 imam jednostavno skakač a5. I beli je bolje. To nije usledilo. Već je on odigrao potez skakač sa c na e5. Ovo je dobar potez, planirajući da odigra skakač c4 i da pojede pešaku. Usledilo je lovac g5. Ovo je dobar potez. Poenta ovog poteza je da izmeni ovog crnopodnog lovca. Ovo je jedan od najbitnijih momenata u partiji. Dakle, lovac g5 je vrlo ozbiljan potez. I također, poenta ovog poteza je da ne da lovački par. Naprimjer, da sam odigrao g5, usledilo bi možda skakač c4, lovac c4 i bc4. Zato što ako ne bi pojao, on bi pojao na e3 konja i onda bi stajao sasvim dobro. Onda bi ovaj drugi konj došao na c4 i crni bi imao dostojnu poziciju. Zato je jako bitno da se ovdje odigra potez lovac g5. On ne može da ne izmeni ovog lovaca na g5. Ne može da igra f6 ili tako nešto. Ali je probao potezom skakač f6. Isto dobar potez. Poenta ovog poteza je da, naravno, ne izmeni ovog crnopoljnog lovca. Isto
jedna jako važna poenta je da kad se ovi lovci izmene cenopolje, ovaj pešak tim slabo. Tako da se u partiji on opredjeljuje za potez skakač F6 i ovdje bih vas zamolio da pauzirate video i pokušate da pronađete najbolji potez. Ako ste pronašli potez F4, svaka vam čast. Poenta ovog poteza F4 je da nakon poteza skakač sa E na G4 igrate prosto H3. I nakon skakač H6, to je jedino polje za skakača, igrate prosto E5. Napadate peša, to jest skakača na F6 i želite izmenu tog pešaka. I također, ono što je jako bitno, želite da otvorite ovu dijagonalu A8, H1. Usled čega bi sledilo D5, F5 i sada na dame E5, jednostavno lovac G2 sa osvajanjem kvaliteta ili čistog topa. Zato što nakon pomjeranja topa ili na B8 ili na A7 sledi potez skakač C6, također uz top sa H na E1. Dakle, u partiji nije odigran taj potez, nego je odigran potez skakač C4. Usled čega bi nakon lova C4, BC4 je jedini potez. Zato što nakon dama C4 sledi E5. Poenta je da nakon D uzima E5, F uzima E5, igrate, na primjer, skakač D7, sledi lovac C7 i nakon kralja 7, dama G5, šah, se napada na pešaka na G7 i ako on hoće da odbrane obe pretnje, sledi mat u 1. Dakle, zbog toga je morao da odigra D uzima na C4 i ovdje bih vas opet zamolio da pauzirate video i da pokušate da nađete najbolje rešenje. Ako ste našli potez E5, svaka vam čast, dobar ste igrač. Poenta je da nakon D uzima E5, F uzima E5, ne smete da uzmete dame E5, zato što ima konjica 6 ili još bolji potez skakač F5, jer nakon E uzima F5, top H1 i nakon dame C7, lovac F6. I ako uzmete GF, sledi skakač D5, a ako odigra lovac E6, sledi lovac E7, dame E7 i G uzima na F5 sa čistom figurom više. Zbog toga ne sme da se odigra dama E5, nego skakač D5 i jedini potez, uz čega bi sledilo skakač D5, ED5. Također ovo igram u partiji. I ovdje vas molim da pauzirate video i da pokušate da nađete najbolje rješenje. Ako ste našli potez skakač F5 ili lovac C7 što se nije odigra, svaka vam čast, ovo je jako bitan moment. Svaki potez osim skakač F5 ili lovac C7 je loš. Zašto? Ovdje je jako bitno pomenuti da, na primjer, čekanje sa potezom top H1, ne preduzimanje ništa, bi dovelo crnog u solidnu poziciju, na primjer, pešak za džabe i nakon lovac E7, dama E7, crni bi bio uvek ok. Dakle, ne smete da čekate, morate da preduzmete nešto. Dakle, taj potez će ili biti lovac E7 ili skakač F5. Naprimjer, da se odigrali skakač F5, verovatno bi uzeo lovac F5, vaš protivnik i nakon GF5, to B8. Međutim, stojite i dalje. Super. Nakon, naprimjer, lovac C7 i nakon dame C7, dama C3, stojite sasvim ok. Dakle, to je razlog zašto sam ja odigrao lovac C7, nije mi svidjela ta pozicija. Jer sada nakon dame C7 sledi skakač F5 je moguć, ali sledi ipak dama C3. Također je ovdje jako važno napomenuti da posle poteza skakač C6, koji je jako loš, zato što nakon dama E6 vi ne smete da pojedete dama D5, jer bi onda crni uzeo kontrolu nad ovom partijom, posle lovac B7 poteza i nakon top D6, top C8, imate izlaz skakač A7, ali je jako, jako loša pozicija, zato što posle top C7 stojite slabije sa belim figurama.
Zbog toga ja nisam odigrao potez skakač c6, nego sam se dvomio između skakač f5 i dama c3. Odlučio sam se za dama c3 sa idejom da pokrije sva crna polja. Dakle, usledilo je mala rokada i ovde sam se dvomio između dva poteza. Skakač f5 i top sa h na e1. Odlučio sam se za skakač f5 jer ipak po skakač f5 preduzimam neku meru i neku akciju. Jer posle top h1, na primjer, crni bi prosto mogao da pojede ovog šaka na g4 i stajao bi potpuno u redu. Možda dame g3 i neke fore, ali prosto crni može se odbraniti na više načina. Čak je moguć potez i h5. Prosto nema dovoljno figura belih za napad. Naravno, da napomenem, na lovac d1 sledi skakač f5 sa neodbranjivim matom i napadom na mamu. Zbog toga, posle rokade, odlučio se skakač f5 i nakon lovac f5 jedini potez. Zato što što god sada da uradi, na primjer na dama c7, ja bi jednostavno igrao možda skakač e3, možda i kralj a1, da bi još malo osigurio kralj, ali uglavnom skakač e3 je dobar potez i posle toga bi verovatno bio dosta bolji. On se opredelio za potez lovac f5 i nakon kf5 odigrao je potez top fd8. Ideja ovog poteza top fd8, kao što možete vidjeti, hoće u nekom trenutku da sprovede top ab8, može dama c5 i d4. Ovde sledi potez f6, logično, hoću da razbijem ovu pešačku strukturu koja brani kralja, kao što možete vidjeti. I ovdje on odigrao najbolji potez, to je dama c5. Sa idejom d4 i takođe fg7 ništa ne znači, to moram da napomenem, zato što samo ste zatvorili liniju za napad. Kao što vidite, crni nikada ne mora da uzme tog pešaka na g7, možda u završnici kada se promene dame, ali nikad ne mora da pojede tog pešaka. Dakle, ovdje sam se opredelio za malo riskantan potez, ali ako izračunate kako treba, ovo je sjajan potez. Potez je h4. Najbolji potez, ali je problem što mora da se računa potez d4. Na d4 možete pozirati video i da izračunate cijelu varijantu kako beli dostiže dobitak. Tako je. Ako ste našli dame g3, svaka čast. Poenta je da ga forsira da li da igra g6 ili dame f8. Ako odigra dame f8, tu se već vidi da je crni jako, jako u teškoj poziciji. Naprimjer, na dame f8 sledilo bi top sa d na g1 i nakon, na primjer, g6, h5 bi sledilo i beli bi bio dosta bolji. Dakle, posle dame g3, crni se odlučuje za g6, na primjer, i sad bi sledilo h5. Da razbija strukturu. I nakon top AB8, ovo često vidimo ko je brži, slilo bi HG6 i nakon top B2, na primjer, kralj B2, C3, jednostavno kralj A2, mora braniti pešaka i nakon dama C4, kad se dama pomerila s ove dijagonale, onda može se odigrati potez kralj A1 i nakon, na primjer, HG6, dama H4 i mat sledi u parnom poteza. Dakle, zbog toga ne smije se odigrati to d4. On je to isto naravno izračunao i odigrao top sa a na b8. Dobar potez sa idejom da može odigrati top b5 kasnije uz top sa d na b8 sa velikim pritiskom na tačku b2. Odigrao sam ovdje potez top hg1. Poen tog poteza je da ga forsiram, naravno G6, to je jedini potez. I ovdje pozirite video i pokušajte naći najbolji potez. Ako ste našli potez top G4, svaka vam čast, to je jako dobar potez koji brani dve pretnje. Prva pretnja je, na primjer, bila da sam odigrao top D4, nezgodan potez bi bio top B5 ili na B6. Zato što onda hoće top
B8, top sa D na B8 i da odigra top B2. I bilo bi jako teško da. Zbog toga ja odigram top G4 sa idejom da nakon H5 što igram u partiji, sada ću da demonstriram nešto, da na primjer ako odigram recimo top B5 sa idejom top B8, prosto sledi top uzima na C4, jer je vezan po D liniji. Dakle, zbog toga je igrao H5 sa idejom da sačeka moju grešku, na primjer da na top G5 on bi mogao prosto da odigra top B5 ili top B6 sa sjajnom pozicijom. Jer na dame G3 ima dama C7 da se odbrani od svih pretnji. Nema žrtvi na G6. Tako da, ja sam ovdje odlučio da odigram top sa G na D4. Čekajući njega da napravi grešku, a greška je odigrana u partiji, to je top B6, ovo je pret. Međutim, da nije odigrao taj potez, partija bi se možda nastavila na više različitih načina, ali mislim da ipak posle top B6, top C4 nije baš toliko lako da se realizuje prednost. Morate da imate dobru tehniku. I sada ću vam pokazati kako to da uradite. Međutim, hajde prvo da vidimo šta bi bio bolji potez. Naprimjer, ako bi crni odigrao kralj H7, naprimjer, spreče bilo koje upade sa damom, kralj E1, naprimjer, da se pomerim sa te bijele linije, to B5 možda, dama D2, i oba igrača moraju da budu jako, jako oprezna i precizna. Naprimjer, to B8, to B5, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je ovo greška, ali ipak nije toliko lako realizovati prednost. Međutim, ovdje je bilo već teško za njega jer je upao u cajknot, ima manje od 5 minuta, tako da razumem zašto je napravio ovu grešku. Greške se dešavaju. Ova greška ga ipak koštala poraza, ali nema veze. Igrano je top C4, kao što ste vidjeli i pre par poteza da je top C4 dobar potez. I nakon dame F8, sada možete da sami vidite kako da pobedite ovu poziciju. Dakle, možete pauzirati video i da pokušate nađete najbolji potez. Tako je, top C6. Jer kada ste bolji, trebate da izmenite što više figura. Ovdje je bilo poenta da na D4 ne radi, to sam prvo pogleda, jer imam dama C4 i nema dama A3 za drugog top uzima na B6. Tako da, on je ovdje igrao to B5, neće da promeni figure. I ovdje sam ja prosto razmišljao oko 5-6 minuta i shvatio da njegova jedina kontra igra je po B liniji, pa sam razmišljao zašto je ne zaustavim. Tako što ću igrati sjajan plan kralj A2 i B3 kako bi osigurao svog kralja. Čak na kraju nije ni bilo potrebno da odigram potez B3. Igra na kralje 2 naravno, kao što ste vidjeli. I on igra dama E8. I ovdje možete pozirati video. Ovdje beli dobija u tačno 6 poteza forsiran dobitak. Pa pokušajte da ga nađete. Ako ste našli potez E6, svaka vam čast. Ovo je sjajan potez koji demonstrira kako probiti crnog kralja. Dakle, vidimo da je crni izblokirao ovu tačku E6 sa damom i sa pešakom. Međutim, ono što je jako opasno je ovaj pešak ovdje. On je jako opasan i mnogo pomaže. Zbog toga je E6 moguće. Jer nakon F6, ne F7, ne dama D3, ne top F1, ne top B1, nego top C7. Sa idejom da gurne F7, pa svoj damu, i sada je problem na top D7, ovo se sve morali izračunati,
odijem ovaj dobitak, top C8, i nakon top D8 dama C7, ovaj jedan dobitak, sa pretnjom mata na G7. Međutim, ja sam izabrao još malo po meni lepši dobitak, a to je F7. Sjajan potez. Poenta je da nakon, ako odigrate top F7, imam top C8, 8 dama, a nakon dama F7 imam prosto top C8 i ovdje vidimo da ova dama sa C3 super sarađuje sa ovim topom na C8 i on ovdje bi crni morao da ili da damu sa dama F8 ili da primi mat sa kralj H7 i dama H8 ili top H8 koji vam je mat lepši. Ali sad dolazimo do momenta šta je on igrao u partiji, a to je potez kralj F7. Dakle, on ovdje ima tri opcije da pojede. Već smo vidjeli dve, ali evo sa treće. To je igran u partiji. I ovo je, ja mislim, najteže da se nađe dobitak, ali sve jedno, isto je. Kada ga odigrate, lak je. Nije top F1, zato što nakon top F1, kralj ga sam, mislim, ovo je, mislim da je dobijena pozicija, zato što imam neko dama C6 ovdje, ali sve jedno, nije dobitak koji sam tražio. Dobitak je najlakši, je prosto top C8. Poenta je da nakon top D8 što igram partiju, imam dama C7, s osvajanjem materijala, jer na top D7 imam dama F4, a na dama D7 što igram partiju, imam dama D8. Tako da, posle top C8, na dama E7 naravno, koji je jedino polje, slijelo bi jednostavno top F1 uz mat u sljedećem potezu. Nadam se da vam se svidjela ova partija i hvala na pažnji. Vidimo se sljedeći put. Doviđenja.